Prelazak preko Crvenog mora. A kad bi javljeno caru Misirskom da je pobegao narod, promeni se srce faraonovo i slugu njegovih prema narodu, te rekoše: šta učinismo te pustismo Izrailja da nam ne služi? I upreže u kola svoja i uze narod svoj sa sobom. I uze 600 kola izabranih i što još beše kola misirskih i nad svima vojvode. I teravši ih Misirci stigoše ih sva kola faraonova, konjanici njegovi i vojska njegova, kad behu u okolu na moru. I kad se približi faraon, podigoše sinovi Izrailjevi oči svoje, a to Misirci idu za njima i uplašiše se vrlo, i povikaše sinovi Izrailjevi ka Gospodu, i rekoše Mojsiju: zar ne beše grobova u Misiru, nego nas dovede da izginemo u pustinji? Šta učinite nas izvede iz Misira? Nismo li ti govorili u Misiru i rekli: prođi nas se, neka služimo Misircima? Jer bi nam bolje bilo služiti Misircima nego izginuti u pustinji. A Mojsije reče narodu: ne bojte se, stanite pa gledajte kako će vas Gospod izbaviti danas, jer Misirce koje ste vidjeli danas, nećete ih nigde više vidjeti doveka. Gospod će se biti za vas, a vi ćete ćutati. Gospod reče Mojsiju: što vičeš k meni? Kaži sinovima Izraeljevim neka idu, a ti digni štap svoj i pruži ruku svoju na more i rascepi ga, pa neka idu sinovi Izraeljevi posred mora suhim. I podiže se anđeo Gospodnji koji iđaše pred vojskom Izraelskom i otide im za leđa, i podiže se stub od oblaka ispred njih i stade im za leđa. I došavši između vojske Misirske i vojske Izraelske, beše onima oblak mračan, a ovima svetleše po noći, te ne pristupiše jedni drugima celu noć. I pruži Mojsije ruku svoju na more, a Gospod suzbi more vetrom istočnim, koji jako duvaše celu noć, i osuši more, i voda se razdvoji. I pođoše sinovi Izraeljevi posred mora suhim, i voda im stajaše kao zid s desne strane i s leve strane. Pogibija egipatske vojske u Crvenom moru. Egipćani nastaviše da progone Izraeljce, pa i oni uđoše za njima u razdvojeno more. Misirci terajući ih pođoše za njima posred mora svi konji faraonovi i kola i konjanici njegovi. A u stražu jutarnju pogleda Gospod na vojsku Misirsku iz stuba od ognja i oblaka i smete vojsku Misirsku. Pobaca točkove kolima njihovim, te jedva vukoše. Tada rekoše Misirci: bežimo od Izrailja, jer se Gospod bije za njih s Misircima. A Gospod reče Mojsiju: pruži ruku svoju na more, neka se vrati voda na Misirce, na kola njihova i na konjanike njihove. Mojsije pruži ruku svoju na more i dođe opet more na silu svoju pred zoru, a Misirci nagoše bežati prema moru, i Gospod baci Misirce usred mora. A vrativši se voda potopi kola i konjanike sa svom vojskom faraonovom, što ih god beše pošlo za njima u more, i ne osta od njih ni jedan. Sinovi Izraeljevi iđahu posred mora suhim, i stajaše im voda kao zid s desne strane i s leve strane. Tako izbavi Gospod Izrailja u onaj dan iz ruku Misirskih, i vide Izrailj mrtve Misirce na bregu morskom. Vide Izrailj silu veliku koju pokaza Gospod na Misircima, i narod se poboja Gospoda, i verova Gospodu i Mojsiju slugi njegovom. Tada zapeva Mojsije i sinovi Izrailjevi ovu pesmu Gospodu, i rekoše ovako: sila je moja i pesma moja Gospod koji me izbavi. On je Bog moj, slavit ću ga, Boga Oca mojega, i uzvisivaću ga. Desnica tvoja, Gospode, proslavi se u sili. Mnoštvom veličanstva svojega oborio si one koji ustaše na tebe. Pustio si gnev svoj. Ko je kao ti među silnima? Ko je kao ti slavan u svetosti, strašan u hvali, da čini čudesa? Gospod će carovati doveka. Mana s neba.
Izraelci nastaviše svoj put, a Gospod ih je vodio. Kada stigoše u pustinju Sin, stadoše gunđati protiv Mojsija i Arona, govoreći da im je u Egiptu bilo bolje, jer u pustinji nema hrane. Bolje da smo pomrli od ruke Gospodnje u zemlji Misirskoj, kad sedesmo kod lonaca s mesom i jedosmo hleba izobilno, jer nas izvedoste u ovu pustinju da pomorite sav ovaj zbor glađu. A Gospod reče Mojsiju: Evo učinit ću da vam daždi s neba hleb, a narod neka izlazi i kupi svaki dan koliko treba na dan, da ga okušam hoće li hodati po mojem zakonu ili neće. A 6. dana neka zgotove što donesu, i neka bude dvojinom onoliko koliko nakupe svaki dan. Čuo sam viku sinova Izraeljevih. Reci im: doveče ćete jesti mesa, a sutra ćete se nasititi hleba, i poznaćete da sam ja, Gospod Bog vaš. I uveče doleteše prepelice i prekriliše oko, a ujutru pade rosa oko okola. A kad se diže rosa, a to po pustinji nešto sitno okruglo, sitno kao slana po zemlji. Kad videše sinovi Izraeljevi, govorahu jedan drugom: šta je ovo? Jer ne znadoše šta beše. Mojsije im reče: to je hleb, što vam dade Gospod da jedete. I reče im Mojsije: niko da ne ostavi od toga za sutra. Ali ne poslušaše Mojsija, nego neki ostaviše od toga za sutra, te se ucrvlja i usmrde. Tada se rasrdi Mojsije na njih. Tako skupljahu svako jutro, svaki koliko mu trebaše za jelo, a kad sunce ogrevaše, tada se rastapaše. A u 6. dan nakupiše hleba dvojinom, po 2 gomora na svakoga. I dođoše sve starešine od zbora i javiše Mojsiju. A on im reče: ovo kaza Gospod: sutra je subota, odmor sveti Gospodu. Što ćete peći, pecite, i što ćete kuvati, kuvajte danas, a što preteče, ostavite i čuvajte za sutra. I ostaviše za sutra kao što zapovedi Mojsije, i ne usmrde se, niti beše crva u njemu. I dom Izraeljev prozva taj hleb mana, a beše kao seme korijandrovo bela i na jeziku kao medeni kolači. Voda iz stene. Sva izraeljska zajednica po Gospodnjoj zapovesti krete dalje iz pustinje Sina. Ulogoriše se kod Rafidina. Tu nije bilo vode da narod pije. I narod se svađaše sa Mojsijem govoreći: daj nam vode da pijemo. On im reče: što se svađate sa mnom? Što kušate Gospoda? Ali narod beše onda žedan vode, te vikaše narod na Mojsija i govoraše: zašto si nas izveo iz Misira, da nas i sinove naše i stoku našu pomoriš žeđu? Mojsije zavapi Gospodu govoreći: šta ću učiniti s ovim narodom? Još malo pa će me zasuti kamenjem. Gospod reče Mojsiju: prođi pred narod i uzmi sa sobom starešine izraeljske, i štap svoj kojim si udario vodu uzmi u ruku svoju i idi. Ja ću stajati pred tobom onde na steni na Horivu, a ti udari u stenu, poteći će iz nje voda da pije narod. I učini Mojsije tako pred starešinama izraelskim. A mesto ono prozva Masa i Meriva, zato što se svađaše sinovi Izraeljevi i što kušaše Gospoda govoreći: je li Gospod među nama ili nije? 10 zapovesti. 1. dana 3. meseca, pošto izađoše sinovi Izraeljevi iz Misira, toga dana dođoše u pustinju Sinajsku i oko načiniše onde pod gorom. 3. dan, kad bi ujutru gromovi zagrmeše i munje zasevaše i posta gust oblak na gori i zatrubi truba veoma jako, da zadrhta sav narod koji beše u okolu. Tada Mojsije izvede narod iz okola pred Boga i stadoše ispred gore. A Sinajska gora se sva dimljaše, jer siđe na nju Gospod u ognju, i dim se iz nje podizaše kao dim iz peći, i sva se gora tresaše veoma. Truba sve jače trubljaše i Mojsije govoraše, a Bog mu odgovaraše glasom. Gospod sišavši na goru Sinajsku, na vrh gore, pozva Mojsija na vrh gore i izađe Mojsije. Tamo mu je Gospod dao 2 kamene ploče.
Na njima je bilo napisano 10 zapovesti kojih je narod trebalo da se pridržava. Ja sam Gospod Bog tvoj koji sam te izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskoga. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Ne gradi sebi lika rezana niti kakve slike od onoga što je gore na nebu ili dole na zemlji ili u vodi ispod nje. Nemoj im se klanjati niti im služiti. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega, jer neće pred Gospodom biti prav ko uzme ime njegovo uzalud. Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje, a 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu. Poštuj oca svojega i majku svoju, da ti se produže dani na zemlji koju ti da Gospod Bog tvoj. Ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno na bližnjega svojega, ne poželi kuće bližnjega svojega, ne poželi žene bližnjega svojega, ni sluge njegova, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvojega. Zlatno tele. Gospod je dugo razgovarao s Mojsijem na gori. Kad je narod video da se Mojsije ne pojavljuje, priđe Aronu i zatraži: hajde načini nam bogove koji će ići pred nama, jer tome Mojsiju koji nas izvede iz zemlje Misirske ne znamo šta bi. A Aron im odgovori: poskidajte zlatne naušnice što su u ušima žena vaših, sinova vaših i kćeri vaših i donesite mi. Oni mu donesoše naušnice, a Aron ih uze, pretopi ih i načini od njih izliveno tele. Kad ga videše Izraeljci, povikaše: ovo su bogovi tvoji Izraelju koji te izvedoše iz zemlje Misirske. Sutradan ustavši rano, prinesoše žrtve paljenice i žrtve zahvalne, i poseda narod te jedoše i piše, a posle ustaše da igraju. Gospod reče Mojsiju na gori: idi, siđi, jer se pokvari tvoj narod koji si izveo iz zemlje Misirske. Brzo zađoše s puta koji sam im zapovedio. Bog htede da uništi taj neposlušni i siloviti narod, ali Mojsije je nastojao da ga umilostivi, moleći ga: zašto se, Gospode, raspaljuje gnev tvoj na narod tvoj koji si izveo iz zemlje Misirske silom velikom i rukom krepkom? Zašto da govore Misirci i reknu: na zlo ih izvede, da ih pobije po planinama i da ih istrebi sa zemlje? Povrati se od gneva svojega i požali narod svoj od zla. I posluša Gospod tu molbu, te odustane od onoga što je nameravao da učini. Tada se vrati Mojsije i siđe s gore s 2 ploče svedočanstva u rukama svojim. I ploče behu napisane s obe strane. I behu ploče delo Božije, i pismo beše pismo Božije urezano na pločama. Kad Mojsije dođe blizu okola, ugleda tele i igre, te se razgnevi i baci iz ruku svojih ploče i razbi ih pod gorom. Pa uze tele koje behu načinili i spali ga ognjem i satre ga u prah i prosu ga po vodi i napoji sinove Izraeljeve. Šator sastanka. Sutradan reče Mojsije narodu: vi ljuto sagrešiste, zato sada idem gore ka Gospodu da bih ga umolio da vam oprosti greh. I vrati se Mojsije ka Gospodu i reče: molim ti se, narod ovaj ljuto sagreši načinivši sebi bogove od zlata, ali oprosti im greh. Ako li nećeš, izbriši me iz knjige svoje koju si napisao. A Gospod reče Mojsiju: ko mi je zgrešio, onoga ću izbrisati iz knjige svoje. A sada idi, vodi taj narod kuda sam ti kazao. Evo, moj anđeo ići će pred tobom, a kad ih pohodim, pohodit ću na njima greh njihov. I Gospod udari narod zato što načiniše tele koje sali Aron. Mojsije uze šator i razape ga sebi iza okola daleko i nazva ga šator od sastanka. I kogo tražaše Gospoda, dolažaše k šatoru od sastanka iza okola. Kad Mojsije iđaše u šator, sav narod ustajaše i svak stajaše na vratima svojega šatora i gledahu za Mojsijem dok ne uđe u šator. A kad Mojsije ulažaše u šator, spuštaše se stub od oblaka
i zaustavljaše se na vratima od šatora, i Gospod govoraše s Mojsijem. Sav narod, videći stup od oblaka gde stoji na vratima od šatora, ustajaše i svak se klanjaše na vratima svojega šatora. I Gospod govoraše s Mojsijem licem k licu, kao što govori čovek s prijateljem svojim. Potom se vraćaše Mojsije u oko, a sluga njegov Isus Navin, momak, ne izlažaše iz šatora. Prinosi za gradnju svetinje. Jednom Gospod po Mojsiju poruči svom narodu da podigne svetinju u kojoj bi njemu prinosili žrtve i koja bi bila njegovo stalno prebivalište. Još reče Mojsije svemu zboru sinova Izraeljevih govoreći: Ovo je zapovjedio Gospod: zlato, srebro i mijed, i porfiru, i skerlet, i crvac, i tanko platno, i kostret, i kože ovnujske, crvene obojene, i kože jazavičije, i drvo sitim, i ulje za videlo, i mirise za ulje pomazanja, i za kad mirisni, i kamenje oniksovo, i kamenje za ukivanje po oplećku i po naprsniku. I koji su god vešti među vama, neka dođu da rade što je zapovedio Gospod. Dolaziše ljudi i žene, kogod beše dragovoljna srca, i donosiše spone i oboce i prstenje i narukvice i svakojaki nakit zlatni, i svaki donese prilog zlata Gospodu. Kogod imaše porfire, skerleta, crvca, tankog platna, kostreti, koža ovnujskih, crvenih obojenih i koža jazavičih, svaki donošaše. I kogod prilagaše srebro ili mijed, donošaše u prilog Gospodu. I u koga god beše drveta sitima, za svaku potrebu u službi donošaše. I sve žene vešte predoše svojim rukama i donosiše što napredoše za porfiru, skerlet, crvac i tanko platno. I sve žene koje podiže srce njihovo i behu vešte, predoše kostret. A glavari donosiše kamenje oniksovo i kamenje za ukivanje po oplećku i po naprsniku, i mirise i ulje za videlo i ulje za pomazanje i za kad mirisni. Svi ljudi i žene koje podiže dragovoljno srce da donose što treba za delo koje Gospod zapovedi preko Mojsija da se načini, donesoše sinovi Izrailjevi dragovoljni prilog Gospodu. I pozva Mojsije, Veselejla i Elijava i sve ljude vešte kojima Gospod dade mudrost u srce, koje god podiže srce njihovo da dođu da rade taj posao. Uzeše od Mojsija sve priloge koje donesoše sinovi Izrailjevi, da se uradi delo za službu u svetinji. Posvećenje svetinje. Oko šatora nalazilo se veliko dvorište dugo 50 i široko otprilike 25 metara. Dvorište je bilo okruženo zavesama koje su visile na stubovima obloženim sa mjedi. Sama svetinja imala je oblik pravougaonika dugačkog približnog 15 metara, širokog 5 metara i visokog 5 metara. Ulaz se nalazio s istočne strane. Unutar svetinje bile su dve prostorije. Prva od njih, nazvana svetinja, beše veća i u njoj se nalazio zlatni žrtvenik za žrtve paljenice. Pokraj žrtvenika bio je zlatni sto na kojem je ležalo 12 hlebova. Ti su se hlebovi nazivali prineseni hlebovi ili posvećeni hlebovi. U toj se prostoriji nalazio i zlatni sedmokraki svećnjak. A iza druge zavese beše skinija koja se zove svetinja nad svetinjama, koja imaše zlatnu kadionicu i kovčeg zaveta okovan svuda zlatom, u kome beše zlatan sud s manom i palica Aronova koja se beše omladila i ploče zaveta. Iznad njega behu herovimi slave koji osenjivahu oltar. Na kamenim pločama zaveta bilo je ispisano 10 Božjih zapovesti. Cela druga prostorija bila je ispunjena slavom i prisustvom Božjim i zato se nazivala svetinja nad svetinjama. U svetinju je pristup bio dopušten samo sveštenicima, a u svetinju nad svetinjama imao je pristup samo poglavar sveštenički jedanput godišnje. Kad gradnja novog svetišta bi završena, Mojsije posveti šator i sveštenike za službu u njemu. Posle posvećenja oblak prekri šator od sastanka
i napuni se šator slave Gospodnje. Ne mogaše Mojsije ući u šator od sastanka, jer beše na njemu oblak i slave Gospodnje beše pun šator. A kad se podizaše oblak sa šatora, tada polažahu sinovi Izrailjevi, dokle god putovahu. Kad se ne podizaše oblak, onda ni oni ne polažahu do dana kad se podiže. Jer oblak Gospodnji beše na šatoru danju, a noću oganj beše na njemu pred očima svega doma Izrailjeva, dokle god putovahu. Uhode u Hananu. Konačno se Izrailci približiše obećanoj zemlji Hananu. Ulogoriše se u Faranskoj pustinji, odakle Mojsije posla u Hanan 12 glavara izraelskih, rekavši im: idite ovuda na jug, pa izađite na goru i vidite zemlju kakva je i kakav narod živi u njoj. Je li jak ili slab, je li mali ili veliki, i kakva je zemlja u kojoj živi, je li dobra ili rđava, i kakva su mesta u kojima živi, da li pod šatorima ili u tvrdim gradovima. Budite slobodni i uzmite od roda one zemlje. 12 uhoda krenuše na put. 40 dana razgledali su Hanansku zemlju. Vrativši se, donesoše sa sobom šipaka i smokava, a i grozd koji beše tako velik da su ga dvojica nosila na motki. Uhode obavestiše o toj predivnoj zemlji gde teče med i mleko i kako je narod tamo veoma jak i živi u velikim utvrđenim gradovima. Ne možemo ići na onaj narod jer je jači od nas. Vide smo onde i divove, sinove Enakove, roda divovskoga, i činilo nam se da smo među njima kao skakavci, takvi se i njima činjasmo. Tako unesoše strah u narod, zaboravljajući da im je Bog obećao pomoć. Samo dvojica uhoda, Isus sin Navin i Halev, nisu plašili narod. Halev je govorio: hajde da idemo da je uzmemo, jer je možemo pokoriti. Ali narod nije hteo da ih sluša. Počeli su da plaču i da prekorevaju Mojsija i Arona, što su ih izveli iz Misira, i govorahu među sobom: da postavimo starešinu pa da se vratimo u Misir. Kad Mojsije i Aron čuše buntovne reči svoga naroda, padoše ničice. A Isus, sin Navin i Halev, razderaše svoje haljine i rekoše: ako smo mili Gospodu, on će nas odvesti u tu zemlju i daće nam je, a to je zemlja u kojoj teče mleko i med. Samo se ne odmećite od Gospoda i ne bojte se naroda one zemlje, jer ih možemo pojesti. Odstupio je od njih zaklon njihov, a s nama je Gospod, ne bojte ih se. Tada Gospod reče Mojsiju: dokle će me vređati taj narod? Kad li će mi verovati posle tolikih znakova što sam učinio među njima? Zato se sutra vratite natrag i idite u pustinju k Crvenom moru. U ovoj će pustinji popadati mrtva telesa vaša i svi između vas koji su izbrojani u svem broju vašem do 20 godina i više, koji vikaste name. Nećete ući u zemlju za koju, podigavši ruku svoju, zaklek se da ću vas naseliti u njoj, osim Haleva sina Jefonina i Isusa sina Navina. A deca vaša biće pastiri po pustinji 40 godina i nosit će kar za preljube vaše, dokle ne ispropadaju telesa vaša po pustinji. Tako se i dogodilo. Izraelski narod morao je da se vrati u pustinju. Tu će lutati pustinjom 40 godina i pomreti, a njihova